Pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova u Novom Pazaru identifikovali su i uhapsili VŽ starog 45 godina iz Novog Pazara zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio teško krivično djelo protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, saopštio je MUP. Sumnja se da je VŽ sinoć oko 18 časova u Novom Pazaru, upravljajući automobilom pod dejstvom alkohola, udario 70-godišnjeg pješaka koji je smrtno stradao, a zatim pobjegao sa lica mjesta. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Tijelo muškarca pronađeno je sinoć oko 17 sati u stanu u Omladinskoj ulici u centru Novog Pazara. Komšije su prijavile policijskoj upravi da muškarca nisu vidjele nekoliko dana. Policija je izašla na lice mjesta i zatekla beživotno tijelo Novopazarca KK starog 56 godina u njegovom stanu. Prema nezvaničnim informacijama, muškarac je umro prirodnom smrću, vjerovatno još prije par dana, pošto je njegovo tijelo pronađeno u fazi raspadanja. Policija je izvršila uviđaj, a o događaju je obavješteno i Više javno tužilaštvo u Novom Pazaru.